Dobroveče, pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 18. mart 2021. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas video linkom sa rukovodstvom kompanije Sinopharm o procesu nabavke vakcina, izgradnji fabrike kineskih vakcina u Srbiji, ali i o izgradnji, rekonstrukciji i opremanju srpskih bolnica. Zahvaljujući na pomoći u snabdevanju vakcinama u najtežem trenutku, Vučić je istakao da je najveći broj građana u Srbiji vakcinisan upravo tom vakcinom i ukazao na važnost današnjeg potpisivanja novog ugovora za novih 2 miliona vakcina. Dakle, raste broj obolelih i hospitalizovanih u bolnicama širom Srbije. Lekari upozoravaju da su intenzivne nege prepune, da se klinička slika pacijenata mnogo brže razvija, a komplikacije koje se dešavaju su mnogo teže nego u prethodna dva naleta i apeluju na građane da se sa prvom pojavom simptoma jave lekaru. Anesteziolog Dejan Marković, načelnik jedinica za intenzivno lečenje u COVID bolnici u Batajnici, rekao je za RTS da se sada kod nekih pacijenata mnogo brže komplikuje situacija i da već drugi, treći dan od pojave simptoma moraju da budu hospitalizovani. Masovna vakcinacija se nastavlja danas na više punktova širom Srbije, a svi zainteresovani građani mogu da iskažu interesovanje za vakcinisanje protiv COVID-19 preko portala e-uprave ili pozivanjem broja 0800-222-334. Raste broj zaraženih i u opštini Stara Pazova. Prema poslednjem preseku, za jedan dan zvanično je registrovano 54 nova slučaja zaraze virusom COVID-19. Broj aktivnih slučajeva, odnosno onih koji su se zarazili u poslednje dve nedelje i vode se kao bolesni od korone, iznosi 506. Saznaje radio televizija Stara Pazova na osnovu podataka Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Sve više pacijenata se javlja u COVID ambulantu u Staroj Pazovi, tako da je od ove nedelje u dužnost uvedena i četvrta medicinska COVID ekipa. Po broju zaraženih i broju pacijenata koji se javljaju u COVID ambulante, razmere sadašnje epidemiološke situacije su na nivou kraja novembra prošle godine, pred vrhunac trećeg talasa. Na vakcinalnom punktu u Staroj Pazovi trenutno je na raspolaganju kineska Sinopharm vakcina. Podsećamo, vakcinacija se sprovodi prema spiskovima prijavljenih na portalu e-uprava. A kada su u pitanju putovanja, koje mnoge interesuju, šef udruženja Grka u Srbiji Vasilios Provelegios izjavio je danas da će uslovi za ulazak u Grčku ostati isti, odnosno da će moći da se uđe uz negativan PCR test, potvrdu o primljenoj vakcini protiv koronavirusa ili uz brzi antigenski test koji će se raditi na samoj granici. Za sutra je zakazana 6. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Na njoj će se razmatrati finansijski planovi svih mesnih zajednica kao i javnih ustanova. Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, predškolske ustanove Poletarac i Radost, turističke organizacije, Centra za kulturu, Narodne biblioteke Dositej Obradović i opštinske organizacije Crvenog krsta. Odbornici će raspravljati o utvrđivanju ulica u multifunkcionalnoj radnoj zoni između Stare i Nove Pazove, o imenovanju autobuskog stajališta kod Volvoa u Novim Banovcima prema Batajnici, kao i o izmeni i dopuni planova generalne regulacije naselja Nova Pazova. Također, pred odbornicima će biti rešenje o razmeni nekretnine između opštine i NIS-a, po kome bi zemljište benzinske stanice u centru Stare Pazove pripalo opštini. Na dnevnom redu su i predlozi odluke o angažovanju revizora za eksternu reviziju završnog računa budžeta opštine, kao i imenovanju člana nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Čistoća. Poslednja tačka je rezervisana za odbornička pitanja i odgovore.
Predsednica vlade Ana Brnabić razgovarala je danas sa predsednikom Nemačko-srpske privredne komore Frankom Aleterom o budućim ekonomskim aktivnostima u cilju unapređenja i razvoja bilateralnih privrednih odnosa dveju zemalja. Premijerka Brnabić je istakla da je Nemačka jedan od najznačajnijih ekonomskih partnera Srbije i jedan od najvećih investitora u srpsku privredu, naglasivši da je naš ključni interes dalje povećanje nemačkih investicija u infrastrukturne projekte i jačanje saradnje u oblasti energetike, obrazovanja i IT sektora. Vesti iz kulture. Opštinska smotra recitatora, koja je trebalo da bude danas u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, neće biti održana na ovaj način, već online. Svi učesnici su u obavezi da do ponedeljka 22. marta do 20 časova pošalju video snimak Savezu amatera opštine. Nakon prikupljanja svih, ocenjivačka komisija u sastavu Miruška Kočiš, dugogodišnji recitator i pedagog, i Miodrag Petrović, glumac Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada, odabraće najuspešnije za zonsku smotru, koja će također biti održana putem interneta, ali u Sremskoj Mitrovici. Na ovakav način organizacije odlučeno je u dogovoru sa Savezom umetničkog stvaralaštva Vojvodine, načelnicom za kulturu i na osnovu odluke Upravnog odbora Saveza amatera da se smotra prilagodi postojećim protiepidemijskim merama. Za smotru se u Staropazovačkoj opštini prijavilo 77 recitatora, tačnije 40 u najmlađem, 30 u srednjem uzrastu i 7 u kategoriji odraslih, što je znatno manje u odnosu na prethodne godine. Podsjetimo, prošle godine samo 2 dana pred planiranu smotru Pesniče naroda mog proglašeno je vanredno stanje, tako da ona nije realizovana. Na redu je sport. U 22. kolu Srpske lige Vojvodine Omladinac je pobedio Dunav rezultatom 4-1, dok je Jedinstvo na svom terenu igralo nerešeno protiv ekipe Tise i Zadorija na rezultatom 1-1. Na tabeli Omladinac se nalazi na 9. mestu, Jedinstvo na 14. a Dunav je zauzeo 20. mesto. Košarkaši Dunava poraženi su u 26. kolu Košarkaške ligi Srbije od ekipe Tamiša iz Pančeva. Rezultat je 82-93. Iako je ekipa Tamiša bila desetkovana na ovoj utakmici i praktično igrala sa svega 8 igrača u rotaciji, košarkaši Dunava nisu uspevali da pronađu svoju igru i pruže bolju partiju. Dunav je u sve težoj situaciji, 4 kola pred kraj sezone i predstoji im grčevita borba za opstanak. Još jedna vest iz sporta. Na otvorenom prvenstvu grada Beograda u olimpijskom dizanju tegova za muškarce seniore i muškarce veterane u kategoriji do 61 kg telesne težine u konkurenciji muškaraca seniora, Siniša Tanasković iz Staropazovačkog kluba dizača tegova Jedinstvo osvojio je 1. mesto i zlatnu medalju. U konkurenciji muškaraca veterana starosne grupacije M2 od 40 do 44 godine života, Tanasković je također osvojio 1. mesto i zlatnu medalju i tom prilikom postavio nove nacionalne rekorde u Srbiji za veterane u takmičarskim disciplinama trzaj, izbačaj i olimpijski biatlon. Ovim rezultatom staropazovački dizač tegova je ispunio evropsku normu za učešće na prvenstvu Evrope za muškarce veterane, koje će se održati na jesen ove godine u Holandiji. Sutra promenljivo oblačno i uglavnom suvo, ponegde kratkotrajna slaba kiša i sneg, vetar slab severozapadni. Najniža temperatura od -2 do 2, a najviša od 6 do 10 stepeni. Toliko u današnjim vestima. Hvala na pažnji.